Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 9. avgust 2022. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je Srbija danas na istorijskom maksimumu u rezervama prirodnog gasa. Vučić je naveo da je obezbeđeno 262 miliona kubnih metara gasa u našem delu skladišta u Banatskom Dvoru, a da je kupljeno još 200 miliona kubnih metara koji su uskladišteni u Mađarskoj samo za potrebe Srbije. Cene drveta, peleta i uglja višestruko su skočile. Prave se liste čekanja jer ogreva na stovarištima uglavnom nema. U našoj zemlji na pelet se greje oko 100.000 domaćinstava, na drva skoro trećina. Pelet je ovih dana prodavan po ceni od 45.000 dinara za tonu, ali je vlada uredbom ograničila cenu na 38.000 dinara. Kubik drva je prošle godine koštao od 5.000 do 7.000 dinara, a ove od 80 evra pa na više. Strani državljani srpskog porekla koji su rođeni u dijaspori ili su zbog određenih životnih okolnosti otišli iz Srbije i odrekli se srpskog državljanstva, kroz program Karta Serbika mogu da dobiju boravišnu dozvolu u Srbiji na godinu dana i da apliciraju za državljanstvo, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić. Ona je, predstavljajući program Karta Serbika, ukazala da on podrazumeva i dodatne olakšice i podsticaje poput poreskih i carinskih olakšica i omogućavanje podizanja stambenih kredita za poreske nerezidente u saradnji sa bankom Poštanska štedionica. Vest iz sveta. 167. dan je rata u Ukrajini. Ruska vojska napreduje u području Donjecka. Sjedinjene Američke Države šalju novu vojnu pomoć Ukrajini vrednu milijardu dolara. Nema uslova za sastanak Putina i Zelenskog, saopštava Moskva, dok ukrajinski predsjednik poziva zapadne zemlje da zabrane ulazak svim Rusima na godinu dana. Iz Luke Černomorske isplovila su još dva broda natovarena ukrajinskim žitaricama, a na snagu stupa plan Evropske unije o smanjenju potrošnje gasa. Opština Stara Pazova je danas produžila rok za prijavu na javni konkurs za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova koje se odnose na unapređenje termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošnje tople vode na teritoriji opštine do ponedeljka 15. avgusta 2022. godine. Prema najavama iz EPS-a, u četvrtak 11. avgusta od 8 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Belegišu i to u sledećim ulicama: Dušana Gradića, Braće Vlašić, Save Martinovića, ulica Zdravka Kostića, Pere Radinovića, Srete Adamovića, ulica Kralja Petra I od brojeva 56 i 49 do kraja, ulica Vere Miščević, Svetozara Miletića i ulica Vuka Karadžića od polovine do kraja. Šahistkinje Srbije zauzele su 13. mesto u Čenaju, a šahisti 20. ali su, imajući u vidu kvalitet igre i jačinu rivala sa kojima su igrali, zaslužili i više. U završnom 11. kolu šahistkinje su savladale neugodnu ekipu Španije, dok je naš muški tim minimalnim rezultatom poražen od Azerbejdžana, koji je na kraju zauzeo 7. mesto. Inđić je protiv Mamedžarova brzo upao u probleme, kaže internacionalni majstor Ivan Martić. Verovatno je i umor učinio svoje. Igrom i zalaganjem naša reprezentacija je zaslužila plasman u prvih 10. Ostavili su odličan utisak, završava Ivan Martić. Sutra promenljivo oblačno, ponegde s kišom, pljuskovima i grmljavinom, na severu suvo. Vetar slab i umeren, u Vojvodini povremeno i jak, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 15 do 19, a najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji.